Požar u fabrici papira Celex u Banja Luci je lokalizovan i evo u ovim trenucima imate priliku i da vidite kako izgleda trenutna situacija. Na terenu su policijski službenici policijske uprave Banja Luka kao i vatrogasna brigada grada Banja Luka. Ovaj prostor je zaštićen žutom trakom, požar je lokalizovan, vatrogasci rade završne poslove na samom gašenju požara dok je okružni javni tužilac okružnog tužilaštva Banja Luka na terenu i radi se uviđaj. Očevici kažu da je sve počelo negdje tokom jučerašnjeg dana oko 16 časova kada su u tavanskom prostoru ovog ovdje objekta iza nas vidjeli plamen koji se velikom brzinom širio. Čak ovdje u blizini fabrike očevici kažu da su u jednom trenutku bili i uplašeni da se požar ne bi proširio na obližnje objekte i zahvatio jedan širi dio ovog područja. Vatrogasci su prema njihovim riječima vrlo brzo došli, počeli da gase požar, sve je počelo negdje kao što rekoh oko 16 časova i trajalo je tokom cijele noći. Vatrogasna brigada je i dalje na terenu kao što imate priliku i da vidite. Kada je riječ o samoj fabrici, zapalio se tavanski prostor, u pitanju je skladište sa polusirovinom i ono što nam je rečeno iz samog rukovodstva kompanije Celex da su radnici u ovom trenutku, njih 320 koliko i zapošljava ova kompanija, došli jutros na posao i radi se na sanaciji, na pripremi samog prostora kako bi se narednih dana mogla i nastaviti proizvodnja. Kada je u pitanju sama šteta, u ovom trenutku u rukovodstvu Celexa su oprezni i ne žele da izlaze sa bilo kakvim procjenama. Što se tiče dakle cijele situacije i prema izvještaju policijske uprave Banja Luka, saopšteno je da su 4 radnika zadobila lakše povrede, odnosno da su se nagutali dima i da su upućeni prema službi hitne medicinske pomoći gdje im je pružena medicinska pomoć i u ovom trenutku su dobro i pušteni su kući. Dakle, što se tiče izvještaja iz Banja Luke, toliko. Za Dnevnik 1 BHT1 iz Banja Luke, Danijel Epir.